Atletičari Novog Pazara osvojili su 4 zlatne, 3 srebrne i bronzanu medalju na mlađe juniorskom dvoranskom šampionatu države u Beogradu. Blistao je dvostruki prvak Srbije Aldin Ćatović. Prvog dana u trci iz koje gledate detalje, Aldin Ćatović pobedio je na 1500 metara sa 4 minuta 6 sekundi i 2 stotinke ispred drugoplasiranog Kabira Ziljkića sa 4.07.71. U istoj disciplini kod dama Meira Mehmedović bila je druga sa 4.26.60, a Sajma Murić treća sa 4.27.49, dok je Lenka Nikolić zauzela sedmo mesto sa 5.12.27. Drugog dana takmičenja na Banjici Ćatović je bio bez premca na 800 metara sa 1.56.69. Na 800 metara u ženskoj konkurenciji Murić je završila kao sedmoplasirana sa 2 minuta 17 sekundi i 42 stotinke. Dvoranski šampion Srbije na 3000 metara za uzrast do 18 godina postao je Ziljkić vremenom 9.02.83. Mehmedović sa 9.54.36 i Nikolić vremenom od 10 minuta 37 sekundi i 87 stotinki uzeli su zlato i srebro na 3000 metara za mlađe juniorke. Peta u toj disciplini bila Ajša Tahirović sa 11.54.99.